odlučila je da našu budućnost vidimo u Evropskoj uniji, a Sarajevo kao glavni grad ima posebnu ulogu i odgovornost da taj cilj i ostvarimo. Danas oko 17 sati i 30 minuta na otvorenoj pijaci preko puta Merkatora na području općine Novo Sarajevo izbio je veliki požar. U pitanju je bubna pijaca u ulici Krupska. Tri vatrogasne ekipe upućene su na teren kao i pripadnici policije.